Predsjednica Republike Željka Cvjanović izjavila je da predsjednika PDP-a Branislava Borenovića treba pitati da li je stvarno ozbiljan kada traži odgovor zašto vlast Republike Srpske nije podigla optužnicu za zločin na Petrovačkoj cesti 95. Od Borenovića traži da objasni da li ima nešto što je u vezi sa ratnim zločinima pred nametnutim pravosuđem BiH ili on je međunarodnim ličilo na pravdu. Predsjednica je za Srnu istakla da se patriotizam PDP-a Branislava Borenovića i SDS-a vidio kada su Srbe isporučivali sudovima, a oni odlazili vjerujući u obećanje Borenovićeve vlasti da će svakoj od tih porodica pomoći sa 50.000 maraka. Nisu se čak pobunili ni kad su im, a uglavnom su to bili ljudi iz SDS-a, oduzimali lična dokumenta, pravo na rad ili pravo na odbranu. Ljudi odaslani, pravde nije bilo ani obećanih 50.000 maraka kao podrška njihovim porodicama. I danas, slično kao i tada, ovi u PDP-u profitiraju na račun tog istog SDS-a kojeg uništavaju, a ovoj vlasti bi da dijele lekcije. O razlici kako su se oni ponašali i kako se ponaša, na primjer, današnji centar za istraživanje, doživljanje rata i ratnih zločina najbolje je pitati one kojima je pomoć bila ili je i danas potrebna